Zrenjanici su osvojili 6 medalja na internacionalnom turniru u Zagrebu. Osvajači medalja po uzrastoj kategorijama su sljedeći. Juniorka Nina Ostojin je osvojila zlato, juniorka Milica Vlaović srebro, junior Miloš Učur je također osvojio srebro, pionirka Aleksandra Marjanski je osvojila zlato, pionirka Milana Beleuc bronzu, a pionir Slobodan Luduški je osvojio srebro. Pored osvajača medalja treba istaći Minu Hrubik, koja je ovo bio debi na međunarodnim takmičenjima. Ona se hrabro borila i pokazala da se na nju može ozbiljno računati u narednom periodu. Veoma sam zadovoljna zato što je takmičenje bilo veoma sa dosta dobrih, kvalitetnih takmičara. Može se reći 1000 takmičara na tako jednom turniru, da je stvarno pozamašan broj, tačnije 960 takmičara je bilo. Osvojio sam srebrnu medalju na takmičenju Jastreb Open u Zagrebu. Bilo je teško, pobedio sam 3 borbe i u finalu sam izgubio. Osvojila sam drugo mjesto u Zagrebu. Izgubila sam u finalu, nisam zadovoljna kako sam radila i nadam se da ću sljedeći put bolje. Osvojila sam prvo mjesto, imala sam jednu borbu, zadovoljna sam. Ovog vikenda borci Taekwondo kluba Zrenjanin učestvuju na internacionalnom turniru u Bijeljini.